Prije nego počnemo, lajkajte ovaj video, pretplatite se na kanal i uključite zvonce za notifikacije. A sada najnovije drame iz serije Uzak Şehir'e. Ela Hanım? Aliye, ben sana güveniyorum. Ben ona güvenmiyorum. Naša serija Uzak Šehir se nakon dugo vremena konačno vratila na ekrane. Izgleda da nas ove sezone očekuje mnogo akcije. Da kažem odmah, vrlo je vjerovatno da Boran Albora nije mrtav. Ovo su vjerovatno uradili kako bi i druga sezona dobila visoke rejtinge. U narednim epizodama Džihan će otvoriti bratov grob. DNK analizom će se otkriti da osoba u grobu nije Boran. Pravo uzbuđenje počinje kada se Boran iznenada pojavi živ. Sada zna da je Ečmel naručio njegovo ubijstvo. A šta ako vidi Aliju i Džihana zajedno i sretne? Kakva će biti njegova reakcija? Možemo reći da teški dani za Aliju tek počinju. S druge strane, Mine je sad pod velikim pritiskom. Kako čujemo, ovo su njene posljednje epizode. Ali da li će uspjeti da kaže istinu? Da li će Mine reći da je Ečmel pravi otac Borana? Ako to kaže, šta će se dalje desiti u porodici Albora? Iskreno, ja ne vjerujem da je Boran živ, ali u ovoj seriji je sve moguće. A šta vi mislite? Da li je Boran stvarno živ? I hoće li Mine na kraju razotkriti istinu? Pišite nam u komentare. Ne zaboravite da lajkate i pretplatite se i vidimo se uskoro u novim analizama.